Dobar vam dan. U dnevniku O kanala večeras analiziramo buduću vanjsku politiku Bosne i Hercegovine. SNSD želi mjesto šefa diplomatije, a novi saziv predsjedništva bez velikih očekivanja. Opozicija iz RS-a ne odustaje dok traje novo brojanje, podnijeli krivične prijave tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Milorad Dodik prvooptuženi. U dnevniku o kandidatskom statusu za Bosnu i Hercegovinu i nametnutim izmjenama izbornog zakona razgovaramo sa Marikom Đolaji. O budućoj vlasti u HNK, odnosu sa HDZ-om i SDA za dnevnik iz Mostara će govoriti Ismet Lulić, zastupnik SDP-a Bosne i Hercegovine u Skupštini HNK. Od 18 sati i 20 minuta smo s vama. Budite uz O kanal.